A u nastavku emisije Otvoreni studio govorimo o penzionerima. Iako je zakon o dopunama zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, koji je značio povećanje penzija, usvojen u zastupničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, ipak je zapelo u Domu naroda Federalnog parlamenta. Penzioneri će još morati sačekati na zakonsku potvrdu Doma naroda. A šta bi povećanje penzija značilo za penzionere? Šta bi značilo usvajanje dopuna i izmjena ovog zakona i kako danas žive penzioneri? U nastavku pitamo Ređu Mehića, predsjednika Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine. Gospodine Mehiću, još jednom dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i bolje vas našao. Hvala na pozivu. Evo, mnogo se nekako posljednjih dana, ali i posljednjih mjeseci govori o povećanju penzija. Zakon o izmjenama i dopunama zakona usvojen je u Zastupničkom domu Parlamenta Federacije. Zapelo je, čini se, u Domu naroda. Imate li informaciju zbog čega? Pa ako mi dozvolite, ja bi elaborirao malo šire, ako nam dozvoli samo vrijeme. Samo izvolite. Prvo, bili smo se dogovorili i ja sam očekivao da ću ja ovdje u ovaj studio doći sa radosnim vijestima da poručim našim penzionerima da je zadnja instanca, to je Dom naroda, prošao pozitivno za penzionere i da im danas ovdje poručim šta je to dobroga donio taj prijedlog izmjena i dopuna zakona. Nažalost, ovog puta nije bilo dovoljno razumijevanja i sluha od delegata Doma naroda, vjerovatno zbog političkih razmirica, možda i predizborne kampanje, nažalost. Zaboravljajući da su oni svi tamo zahvaljujući penzionerima, jer smo mi najuredniji birači. Tako je. I najviše smo i mi doprinijeli tome da budu tamo gdje jesu. Zato mi je žao što se tako ponašali i ja obećavam penzionerima da mi na ovom nećemo stati, da će se te nesuglasice prevazići i da taj prijedlog izmjena i dopuna zakona u najskorije vrijeme mora da ugleda svjetlo dana. I onda ću da se možda opet nađemo ovdje i da kažem šta je to što je on donio dobroga. Međutim, danas moram da kažem ovdje sljedeće, vrlo bitno za penzionere. Te izmjene i dopune zakona, da se razumijemo, mi imamo jako dobar zakon o PIU, koji je donesen prije 2 godine, koji je već stupio na snagu, donio je puno dobrih rješenja, ali kao i svaki zakon, i ovaj je izbacio na površinu neke nedorečenosti ili stvari koje su prevaziđene. Mi iz Saveza udruženja penzionera, kao krovna organizacija penzionera, smo to shvatili i na vrijeme smo zahtijevali od vlade federacije da se pristupi radu na izmjenama i dopunama zakona. Vlada je to prihvatila ove godine i u junu mjesecu je uputila taj prijedlog. Doduše nije usvojila sve naše zahtjeve, ali dobar dio zahtjeva jeste, po hitnom postupku da se rješavaju u parlamentarnoj proceduri. Da. E, toliko je to bilo hitno da su to oni predali u septembru, a zastupnički dom je tek zasjedao 21. decembra i hvala Bogu imali su razumijevanja ti ljudi i usvojili su taj prijedlog izmjena i dopuna zakona. Da. E, pošto je on bio žuran, trebao je tako žurno da zasjeda i Dom naroda. Doduše, i on je čekao 2 mjeseca i tek evo sada 17. februara našli su vremena i stavili su na vremena zato i stavili su tu tačku dnevnog reda. Zašto nama i dalje nije jasno? Usvojen u takvom obliku, u takvom tekstu na Domu naroda. Mi smo zaključili, posmatrajući izvještaje vaših kolega i prateći tu sjednicu, da je ipak u pitanju ono malo prijašnje politički obračuni među pojedinim političkim strankama, partijama, a Boga mi najvjerovatnije zbog ovih izbora koji će sigurno biti ove godine. A šta mislite, izvinite, molim vas, da li su delegati u Domu naroda svjesni da na ovaj način ne kažnjavaju vladu federacije ili evo neke svoje političke kolege, nego upravo penzionere, evo za koje vi kažete da su nekako najvjerniji birači? Evo vidite, znači, penzioneri znaju, ali hoću da poručim našoj javnosti. Od ovih 430.000 penzionera u federaciji, njih
toliko koliko jeste, primaju prosječnu penziju 428 maraka. Ja pozivam naše delegate u Domu naroda da ako imaju snage i mogućnosti da saberu koliko mjesečno sve imaju primanja po raznim osnovama i da uporedi kolika je razlika tih delegata sa prosječnom penzijom. I onda će im sve biti jasno. Ako se tome doda ove godine izuzetan brzi veliki rast cijena osnovnih životnih namirnica i ako se ima na umu da penzioneri najveći dio penzije daju ono za preživljavanje, to su artikli hrane i lijekovi, onda mislim da je potpuno jasna slika u kakvom se položaju nalaže penzioneri. Otuda zabrinjava nesluh i nerazumijevanje te populacije. E, to nam nije jasno. To nam nije jasno. Da li su u prvi plan stavili svoje lične interese, zaboravljajući ovo tijelo koje je njih izabralo? Gospodine Mehiću, kako danas uopće žive penzioneri u Bosni i Hercegovini? Može li se reći da žive ili da preživljavaju? Mirne duše se može reći, dobra je vaša konstatacija, preživljavaju. Ja to stalno ističem i moji saradnici, to je članovi upravnog odbora, u sredstvima informisanja. Danas penzioner koji živi u gradu, koji nema drugih prihoda, nema zemlje, nema mogućnost da obrađuje, nema djece, nema ko da im pomogne, puno je djece, treba opet njima pomoći. Treba da budu umjetnici da bi preživili sa tom minimalnom penzijom koja je 382 marke. U jednom gradu koji samo dok plati režije njemu ne ostane ni dnevno 2 do 3 marke za osnovne životne potrebe. Da. Prema tome, znači, to je više dokazano, jasno je to ko dan. I čudi me da nema sluha kod tih ljudi i da nije bilo sluha ovog puta. Da, evo, zaista nerijetko se dešava da penzioneri zbog niskih penzija nisu u stanju čak ni da kupe lijekove, evo što je bio posebno problem u doba pandemije koronavirusa. Pa, vidite, veoma dobro ste se pripremili za ovu emisiju. Znači, ja ne mogu da pominjem sve, ali posebno je bila karakteristična godina 20. i 21. Pojavom koronavirusa pojavile su se potrebe za posebnim lijekovima koji nije bilo, koji se morali kupovati iz sopstvenih džepova koji su bili prazni. Isto tako, takozvane esencijalne liste lijekova koji se dobijaju besplatno, veoma su skromne i najveći dio kvalitetniji i lijekova neophodni za život penzioneri kupuju. Zato vam ja rekao malo prije da na prvom mjestu znači ljudi odvoje za lijek jer moraju da prežive, pa tek onda ovo što komunalije, pa na kraju što ostane za golo preživljavanje. Što se tiče korone i njenih posljedica i uticaja, moram da pojasnim opet našoj javnosti. Taj naš zakon o PIO koji ima dobri stvari, on je regulisao da se usklađivanje penzija vrši svake godine 15. aprila na osnovu dva parametra. Na osnovu rasta GDP-a u prethodnoj godini i potrošačkih cijena. Obzirom da ove godine, odnosno već u 21. godini, 15. aprila, a prema podacima Statističkog zavoda, imali smo pokazatelje da je u 20. godini, dakle u prethodnoj godini, i rast GDP-a i troškova života bio ispod nule. Nije se imalo šta sabirati i nije se na osnovu čega imalo izvršiti usklađivanje penzija. E, otuda smo mi tražili iz Saveza baš izmjenu tog člana 79 koji govori o redovnom usklađivanju i člana 80 koji govori o vanrednom usklađivanju. I kroz njih smo htjeli da proturimo liberalniji, lakši, povoljniji odnosi kriterije kako bismo ostvarili pravo da se izvrši redovno, odnosno vanredno usklađivanje. Gospodine Mehiću, mislite li evo da će Dom naroda ipak naći razumijevanja za penzionere? Pa, nama u stvari nije jasno šta njima nije jasno. Nama nije jasno da su oni... Nama nije jasno da ti naši bajni delegati nisu shvatili da se s ovim ne može živjeti i drugo da smo mi tražili osnovne četiri stvari iz člana 79. Da se mijenja kriteriji, da ne bude to više na osnovu rasta bruto društvenog proizvoda nego bruto domaćeg proizvoda.
To je bitna razlika, ekonomisti to znaju. I drugo, tražili smo kod vanrednog saživanja. Do sada je bio da vlada imala pravo da izvrši vanredno saživanje ako su zadnje dvije godine rast GDP-a bio preko 3% i da nije bilo deficita u budžetu. Međutim, sad smo tražili i uspjeli naići na razumijevanje u vladi da to bude jedna godina. Da. To su dvije osnovne stvari. Sljedeće, tražili smo da u federaciji ljudi koji primaju takozvane srazmjerne penzije, a to su penzije iz dva dijela, to je u stvari tome doprinio rat. Dobro. I u bivšoj Jugoslaviji, posebno u Bosni i Hercegovini, gdje su ljudi prilikom odlaska u penziju ostvarivali radni staž na raznim mjestima. I sada imate jedan paradoks. Kad se saberu oba dijela te penzije, primjerice iz Trebinja i iz Mostara, čitav taj iznos je manji od najniže penzije u federaciji. Ljudi imaju po 35 godina. Mi smo samo tražili da se iz budžeta federacije namiri ta suma do najniže penzije, jer imate sada novi zakon koji je rekao da sa 15 godina radnog staža osoba može ići u penziju koja je najniža. Prema tome, znači, i zadnje što smo tražili, a to je već Ustavni sud isto stavio van snage, bio na našoj strani, da penzioneri sa punim radnim stažom imaju pravo da rade i po odlasku u penziju da konkurišu na tržištu rada, kao i svi drugi radnici, pod uslovom da su potrebni, a puno je takvih deficitarnih zanimanja gdje je potrebno da ljudi rade. Gospodine Mehiću, ja se nadam da će delegati u Domu naroda naći rješenje za penzionerske probleme i da će vam omogućiti život dostojan čovjeku. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, a nadam se sljedeći put kada dođete da ćemo moći poslati neke ljepše poruke. Baš tako, ja samo hoću da poručim daleko od toga. Mi smo jedna populacija režimska, mirna, ustrojena, organizovana i nije ovo nikako vid prijetnje. Ali mi ćemo, ako delegati na narednoj sjednici koja je za 15 dana ne pokažu sluh i razumijevanje i ne uvaže ove naše prijedloge, pozvati naše penzionere, a to su im, rekao sam malo prije, najvjerniji i najbrojniji birači, da te ljude više nikad ne zaokruže i da ih skinemo sa političke scene. I to će biti naša kazna. Nadamo se da nećete morati potezati tako rigorozne poteze. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme još jednom i svako dobro.